Pomaže Bog, braćo i sestre, i dobrodošli u novom YouTube videu. Moje ime je Hadži Teodora i u današnjem videu želim da pričam o mojim osjećajima i šta sam naučila nakon svega toga što se izdešavalo u toku korone. Nekako mi je bitno pričati o ovoj temi i napokon sam se sad osudila da snimam ovakav video jer nije lako je pričati o takvim stvarima i šta se to sve izdešavalo. Svako je patio na svoj način kroz to cijelo vrijeme. Jednostavno želim da vam ispričam kako je to bilo kod mene i kakav zaključak iz svega toga mogu da iznesem. Počet ću najprije sa početkom 2020. godine. Ja se sjećam da smo u februaru 2020. godine bili u Mrkonjiću i da smo već tu dok smo gledali dnevnik, slušali dešavanja u Kini, došao je neki novi virus. Nekako u to vrijeme nismo ni shvatili šta je to, čak smo se i smijali, to je u Kini, to sigurno neće doći do nas. I tamo kad smo se mi vratili, to je bilo krajem februara i znam da tačno početkom marta je to i počelo i ovdje u Austriji da se projavljuje taj koronavirus i nakon 2 nedjelje je bilo sve zatvoreno. Apsolutno sve je bilo zatvoreno. I sjećam se toga, nekako mislila sam proći će to, nije to ništa strašno, iako je sve zatvoreno, iako je taj neki lockdown, apsolutno nisam bila uznemirujuća, ni ja, ni moja porodica, ni moje cijelo okruženje. Osjećala sam taj neki mir u toku tog prvog lockdowna i bilo mi je čudno ići u centar grada i sve pusto, nema žive duše. Samo si mogao izaći ako imaš neku potvrdu i ako imaš potvrdu možeš ići na posao, uvijek to moraš da nosiš sa sobom, ali to meni nije ništa sad nešto negativno predstavljalo. Došlo onda ljetom, opet se nekako opustile te mjere, nisi mogao da napuštaš sad državu tek tako, i tako da smo gledali da nekako to vrijeme provodimo ovdje u Austriji. Tad sam počela sa mojim snimanjem pravoslavnih svjetinja u Austriji gdje smo bili u Salzburgu, u Lincu, u oktobru smo bili u Beču i tako da i to mi je nekako sve opušteno bilo. Onda kad je došao jesen, to onda je bilo malo teže. Opet smo bili lockdown, navikli smo se već prethodnog, tako da nije nešto sad bilo ekstremno. I ono što su oni pričali jeste vakcinama. I odnosno moraš nositi maske i šta ja znam. Na maske smo se nekako i navikli, ali to sa vakcinama nije mi se nešto dopalo. Uvijek sam se nadala, neće to biti kod nas. Nemoguće da tako brzo mogu da naprave jednu vakcinu protiv nekog virusa koji je tek sad kao nastao. To treba godinama da to bude sve kako treba. I u decembru vidim na televizoru kako već prvu vakcinu ljudima daju ovdje u Austriji. I ja onako, došlo je sad i do toga. Ali dobro, ja se vakcinisati definitivno neću, pa šta bude? Neće valjda natjerati ljude da se vakcinišu, nisu valjda dotle pukli da će ljude zatvarati samo zato što neće da primaju vakcinu. I uvijek je išao taj pritisak u toku 2021. godine, to je za mene bila, ja ne znam što je bilo gore, 2021. ili 2022. godina. To su bile jedne od najtežih godina što se tiče psihički, imala sam jednu od najtežih, bilo je to i više, ali ovo je nešto što je prevazišlo stvarno sve. Jer dobila sam novi posao, isto u tom smjeru i kao ja sam odmah rekla, ja neću da primam vakcinu. Vi kako hoćete, vi mene možete da me primite ili ja ću tražiti drugi posao, to meni nikakav problem, ali ja se vakcinisati neću. I on je rekao, nema problema, nije to uopšte ni obavezno i tako dalje. I cijelu godinu tu su pričali o tome da će doći obavezna vakcinacija, onda je bilo uvođenje 3G, odnosno da li si testiran, da li si preboleo koronu ili se vakcinisao.
I uvijek je to bilo nove vakcine, tačno govore koje vakcine u koliko razmjeraka mora se dobiti i onda su nešto govorili o zelenom pasošu gdje je to sve navedeno, što to svako treba da imadne i to je sve digitalno i ja onako, pa ljudi, šta je sa vama? Toliko prepadate ljude da to nije, to nije normalno. I najgore je ono na poslu, pošto radim, eto i pogotovo sa starijim ljudima, i da vidim kako su oni toliko prepadnuti, da oni svi primaju masovno te vakcine, da daju djeci vakcine i da je to sve o tome djeca ne smiju da idu kod bake i deke jer će ih zaraziti, oni će umrijeti zbog njih. I to je bila tolika neka psihički napad na tu cijelu zajednicu našu. Ja sad pričam naravno u Austriji jer ovdje živim i ovdje sam sve u detalju me potrefilo. I ja onako, pa ljudi, samo što ako dijete malo ide kod bake, deke, neće on odmah umrijeti. I gdje je ta porodica koja treba uvijek jedno uz drugog, nego ne, oni se ne posjećuju. Iako se posjećuju, idu se testirati, idu se vakcinisati da bi mogli da se posjećuju. I onako, pa ljudi, gdje vam je vjera? Gdje vam je vjera u Boga? Zar ste toliko se stranili od svega toga da je to bilo haos? Ono, kad je došlo ljetom, mogao si da izađeš iz države, ali da bi ušao u državu vredi samo taj 2G, odnosno vakcinisan ili si prebolao koronu. I mi smo tada otišli u Srbiju, proveli naš odmor i mi smo tada već postupili sa ambasadom Austrije u Beogradu da li se mi možemo vratiti kući, jer naravno nemamo nijedan od ta 2G. Mi se možemo jedino testirati. I još smo se tada usudili da se ne testiramo, nego da idemo na rizik i da se vratimo nazad, jer su na granicama vršili kontrolirali koliko i uslov ispunjava i svako ko nema taj uslov ne smije ući. I hvala Bogu, stvarno sve je prošlo kako treba, nisu nam gledali ništa, nego smo samo prošli. Uvijek se morao paziti da li praviš nešto pogrešno. Kada hodaš na ulici, nosili smo maske. Ja se toga sjećam. Ja se sjećam, mi hodamo kroz ulicu, mi nosimo maske. Jer su nam toliko u mozak dali vakcinu, tu medijsku, da ako ti nemaš te neke njihove uslove, da si ti rizik za cijelo okruženje. Da ti nisi vredan da uopšte živiš. Oni su, pogotovo na jesen 2021. godine i cijelu zimu, mi smo ti koji nisu bili vakcinisani 3 debela mjeseca bili zatvoreni. Mi smo samo smjeli ići na posao i u prodavnicu, samo u supermarkete da kupimo nama jesti. Da ti sad uđeš u neku prodavnicu da kupiš majicu, da kupiš obuću, da kupiš selotejp. Nije nam bilo dopušteno. Kontrolirali su na ispred svake prodavnice da li imaš uslove. I na poslu sam imala sve veći pritisak, da sam čak veću diskusiju vodila sa svojim šefom, jer sam ja rekla ja se ne želim vakcinisati. Zar vi ne vidite šta oni rade, da oni manipulišu ljude? Ja sam u to doba gledala toliko puno dokumentarnih filmova, odnosno i rasprave koje su se vodile i u Austriji između tih koji su u tom nekom, kako se to kaže, naučnom nivou i kada su se svađali, neki su bili protiv, neki su bili za vakcine, gdje prosto vidiš da samo trebaš imati logično razmišljanje da shvatiš da slučajno ne primaš tu vakcinu. Slučajno ne primati takve stvari. To je fakt, to je činjenica. Možete sami pogledati sve je dostupno trenutno da se informišete i hvala Bogu mi smo bili na tome i dalje da ne primamo vakcinu. Da jednostavno ne primamo vakcinu. I bilo je to stvarno teško biti zatvoren. Ne smiješ ići u kafić, ne smiješ ići u restoran, iako ja i ne idem, ali nekako kada ideš na posao i vidiš restorane otvoreni, ljudi normalno kao živi, onako razmisliš pa jesam ja budala ili šta se ovo sad trenutno dešava.
I nekako mi je te ljude koje sam vidjela toliko bilo žao i žao i na poslu kada sam imala te pacijente koji su jednostavno kako to da kažem, zaludjele ovce koje trebaš zakupiti i reći im halo, šta radite to, dođite sebi, nemojte to da činite. I prosto u medijama šta su sve govorili. Ja vam to ne mogu da opišem. Pogotovo u vrijeme kada je bilo glasanja i kada su se političari izjašnjavali vezano za koronu. I svaka ta partija u Austriji, ja se veoma dobro razumijem u tome, iako nisam državljanin te države, ja apsolutno dobro poznajem istoriju Austrije i dobro poznajem taj politički sistem, bolje nego u zemaljima dolje na Balkanu. I znam koja je partija zašta i kakva je istorija tih partija, apsolutno se razumijem u to. I od svake partije su bile izjave koje su nenormalne. Na primjer, svako ko nije vakcinisan rizikuje okruženje, ubija ljude. Mi smo ubice. Nas treba zatvoriti. Nama treba oduzeti život. Nas treba u psihijatriju odvesti. Nas treba zavezati i na silu vakcinisati. I mnogo toga, ja ne mogu sad to da nabrajam. Ako poznajete njemački jezik, ukucajte, sve ćete pronaći preko YouTube te projave, te izjave tih političara gdje ja onako, ko vas glasa? Ko vas glasa, majke? Onda su došli do toga da želi da napravi zakon da je obavezna vakcinacija. I kada sam čula to, ja ne mogu to da vam opišem. Ja sam počela da redovno snimam vide kao u formi da samo objasnim šta je sad novo i šta žele da uvede. Ja ću vam to sve ubaciti da vidite kakav je bio moj izraz lica, pun straha. Ja te vide i dan danas čuvam upravo za ovaj video, jer toliki strah u ljudima unesu da to nije normalno. Sad su prošli otprilike 8 dana od kad je vlada Austrije rekla da će doći obavezna vakcinacija od 1. februara 2022. godine i od toga je prošlo dosta toga. Što stvarno smo dugo diskutovali koliko će, a ja i sama sa sobom, kako da nastavimo i šta da nas uopšte očekuje, šta da radimo uopšteno. Pošto vakcinisati neću se vakcinišem. Ima mnogo razloga zašto se ja ne želim vakcinisati. I jedino što mi preostaje jeste da napustim ovu državu. Konsultovao sam i preko telefona dosta duhovnika i pitala sam za savjet, od nekima sam dobijala nikakve odgovor. I neki su mi govorili da pričekam, da vidimo kako će to izgledati. Drugi je rekao da je najbolje da što brže napustimo državu. Sad je ponedjeljak, 29. novembar i u četvrtak je pronađena nova varijanta korone u Južnoj Africi. Omar je panika, drugi dan su već saznali da su neki u Velikoj Britaniji, Njemačkoj, čak i u Austriji inficirani. Sad tu pravi paniku. Juče sam saznala da želi da pošalju pisma u januaru svim nevakcinisanim osobama u Austriji da se vakcinišu. I ako to ne rade, do 1. februara će primati ili dobijati kazne. Pa vidjet ćemo šta će još to bude. Nastavlja se dalje. Sad je utorak, 30. novembar. Sinoć sam još čitala u novinama, kao još nije oficijalno to sve, ali navodno da će u januaru svako dobiti pismo da se vakciniše sa terminom. I svako ko ne ode će morati ići valjda u policiju, nema pojma. I ako
tamo ne ode, onda će morati da plati kaznu od 3600 eura. Ili da ide 4 nedelje u zatvor. I kasnije će dobiti ponovo pismo da se vakciniše. I ako to opet tamo ne ode i ne ode kod policije, onda će se poduplati kazna na 7200 eura. Valjda će obavezna vakcina biti za ljude od 14 godina i svako ko ima neke alergije ili alergije od nekog sastojka od vakcine, trudnice i mnogo bolesne osobe, oni se ne moraju vakcinisati. To je sad kako trenutno izgleda, još to nije 100% potvrđeno, to će tek da izađe otprilike početkom sljedeće sedmice, ali to je za sad to. A i što se tiče mutacije Omikron, tu su sad govorili virolozi u Austriji da ne čekaju na novu vakcinu, prerađenu vakcinu, nego da uzmu booster vakcinu i da će najvjerovatnije početkom sljedeće godine ili mart, april, morati ljudi da se 4. put vakcinišu. Sad je u 9 sati počeo kao sporazum, eksperti, šta ja znam, političari, ministari, svega i svačega. I navodno to je istina sa tim kaznama. I rekli su da će doći 100% obavezna vakcinacija, pošto mnogi su se nadali da ako dođe do 80-90% da će prestati, ali ne. Biće 100% garantovano tako. Danas je srijeda 1. decembar. Ima novost što se tiče obavezne vakcine u Austriji. Radi se sad o tome. Biće visoke kazne, kao što su već govorili. Prethodnih dana sada će navodno biti te kazne, ne znam kako to da kažem na srpski, kopilovani na primanje. To znači ako neko ima manje primanje, on će manje plaćati kaznu. I neka osoba koja prima više, on će onda i veću kaznu da plaća. Sad su rekli u zatvor neće moći nikom umjesto da plati kaznu, nego će morati platiti kaznu i ići u zatvor. Što apsolutno nema tako nikakvu logiku. Ovo je čisto maltretiranje naroda što se tiče postojanja tog virusa i tih vakcina. Prvo su govorili kao virus je nastao dok je jedan slijepi miš ujeo jednu ženu u Kini i tako ona je dobila koronavirus. Pa su neki govorili da to bilo sumnjački. Ne, virus je nastao u laboratoriji i na kraju ove godine, ne znam kada je to bilo tačno u junu, su saznali da je stvarno virus nastao u laboratoriji. Ali ovo tu sad nevezano za postojanje korone, nego idemo dalje što se tiče vakcina. Dobro, nakon nema ni pola godine oni su napravili dosta vakcina, Pfizer, Moderna, AstraZeneca i još kasnije dolje Sinopharm i Sputnik i tako dalje. Ali uglavnom radi se o tome da kako tako brzo mogu da naprave vakcine, bez obzira koliko je tu novca ulagano. Zašto nisu počeli da pravi najprije neki antibiotik ili nešto? Pošto inače se zna da bi se moglo napraviti vakcine, moraju proći mnogo godina, mnogo studija, nije to tako jednostavno. Antibiotik može brže da stigne na tržište. Tako da je to prvo sumnja kako tako brzo, o čemu. Ali dobro, daću šansu, vidjet ću kako će reagovati drugi ljudi, pa vidjet ćemo. To ono što sam rekla onda u januar, februar. Kasnije su počeli vakcine, pogotovo sa AstraZenecom, bili skandali mart, april, maj. U tom periodu gdje su govorili dosta žena su dobijali tromboze u mozgovima i tako dalje i tako dalje. Gdje je čak Austrija rekla u julu da neće vakcinisati više sa AstraZenecom. Dobro jutro, sad je 6.12.
I sinoć sam pročitala u novinama da je navodno išao prvi dio kako će izgledati zakon što se tiče obavezne vakcinacije u Austriji. Rekli su da do 15. februara ćemo dobiti pismo. Ako se ne vakcinišemo do 15. onda ćemo plaćati kaznu narodnog mjeseca, to je 15. marta, i bit će kazna od 600 eura. To će uvijek biti svaka 3 mjeseca ako se ne vakcinišeš. Ako ne platiš jednom 600 eura, onda ćeš za kaznu plaćati 3600 eura. I obavezna vakcinacija, kao što sam i prethodno već rekla, će biti od 14 godina. Pa ćemo vidjeti kako će on to izvesti, jer čisto sumnjam da će mnoštvo ljudi koji žive u Austriji moći uopšte platiti te kazne. Evo ovako, danas je četvrtak 9. decembar, sad prije skoro sat vremena u 13 časova je ministar zdravstva i ostali ministari i vlade i šta ja znam pričali i govorili kako će izgledati ta Impfpflicht, obavezna vakcinacija od 1. februara. Ništa se neće mijenjati, onako kako su rekli, djeca od 14 godina moraju da se vakcinišu. Jedino ko se ne mora vakcinisati su trudnjače, ljudi koji ne smiju da prime vakcine, a tu moraš imati neki atest ili šta ja znam šta još. I ako je neko proboljao koronu, i on ne mora da se vakciniše narednih 180 dana, ali nakon toga mora. Biće kazne, kao što su rekli, svaka 3 mjeseca 600 eura, svaka 3 mjeseca šalju pismo da se vakcinišeš, i ako ne, kazni, ako ne platiš 600 eura, bit će kazna do 3600, ako ne mogneš da platiš, oduzimat će ti, ako imaš neku vrijednu stvar, šta ja znam, auto ili nemam pojma, onda će to valjda oduzima i ne shvatam tu logiku uopšte, ali dobro. I navodno to sve vrijedi do kraja januara 2024. godine. Ja ne znam što da kažem za ovo sve. Ja sam se nadala da ovo neće doći. Nemam riječ za ovo. Da je obavezno vakcinu, to nije jasno. Danas je petak, 10. decembar. Ima novosti ponovo. Jedna od tih novosti jeste da su sada skratili booster vakcinu, to je period primljanja te booster vakcine, navodno 3. doze. Pošto je na početku su rekli 6 mjeseca, pa su sad nedavno smanjili na 4 mjeseca. A od danas možeš da primiš 3. dozu booster vakcinu nakon 3 mjeseca od primanja 2. doze. To ništa više nije normalno. A druga, što je za mene malo pozitivnija novost, jeste da sad zbog tog omikron varijante je moguće da neće doći obavezna vakcinacija, jer još je to sve u toku istraživanja, još to se stoji, ali već znaju da vakcina koju sad ima na tržištu ne štiti toliko dobro protiv omikron varijante i da baš samo zbog toga, na osnovu te činjenice, ne mogu da uvedu obaveznu vakcinu. Sada dosta advokata, jurista ovdje po Austriji šalje tužbe, to sve kontrolišu i šta ja znam šta to sve rade. I vidjet ćemo kako će sad ovo sve dalje da izgleda. Ich habe gerade Nachrichten gelesen. Es gibt anscheinend von Rechtsexperten eine Meinung, da falls Ungeimpfte einen Geimpften anstecken, kann dieser Geimpfte Infizierte den Ungeimpften, der ihn infiziert hat, anzeigen, Schadenersatz anfordern. Es drohen sogar bezüglich der Versicherung, Krankenversicherung, irgendwelche Kürzungen, bis auch zu diesem Punkt, dass die Ungeimpften dann nicht behandelt werden. Es geht auch so weit, dass auch Ungeimpfte, die sowas gemacht haben,
auch deren Mietwohnungen verlieren, Mietkündigung erhalten und. Also ich weiß nicht, wohin das Ganze führt. Danas je subota 11. decembar, da. I sinoć sam još pročitala nešto u novinama. Što me totalno šokiralo. Ne, jutros. Više ne znam ni pričati. Uglavnom danas ujutro sam pročitala u novinama sljedeće. Da. Ljudi koji nisu vakcinisani, oni moraju plaćati kazne, to se sve zna. Ali će davati ljudima koji su uporni da ne prime vakcine, ali koji redovno uplaćivaju ti 6 eura, da će njima ipak dati veću kaznu. Pod broj 1. Pod broj 2, čak da će izgubiti posla. I, mislim, kakav je to mozak? Kakve su to izreke od tih političara? Mislim, ja ne znam čemu ovo se vodi. Ja ne mogu da vjerujem što se ovdje dešava. I prije nego što zaboravim, rekli su kao da najvjerovatnije, ali to još nije sigurno, da će djeca ispod 18 godina, ali starija od 14 godina, da će oni naravno plaćati manju kaznu od tih 6 eura, ali to još nije potvrđeno, još o tome pričaju. Ovo apsolutno nema smisla. Danas je petak, 17. decembar. Prethodnih dana ništa novo nije bilo, ali malo prije, a sad će skoro 20 sati, čitam u novinama opet nešto što mi stvarno iznerviralo. Nije šokiralo, nego iznerviralo. Sada, od ponedjeljka, više ne mogu da pričam. Od ponedjeljka sljedeće sedmice svako ko ulazi u Austriju može tek da uđe u Austriju ako ima 2G. Vakcinisan ili se preboljelo koronu. Sad ne možeš ići kao nevakcinisan u Austriju. Mislim, što se ovdje dešava? Ovo je nenormalno. Ovo je bukvalno nenormalno. Još sam se ja nadala da će smiriti ova situacija. Da će zbog ove glupe varijante Omikron koje čisto sumnjam da nema veze. Uglavnom, da će se smiriti situacija, da i možda i neće doći do obavezne vakcinacije. Ali ovo ne vodi ničem. Ovo apsolutno ne vodi ničem. Ja stvarno ne znam. Još se masovno ljudi protive, čak su kao navodno izbrojali 450.000 demonstranata u Beču, sutra opet demonstracije, znači demonstracije po cijeloj Austriji. Ja ne znam. Nema pojma. Vidimo se. Danas je četvrtak, 6. januar. Davno se nisam javljala jer nije ništa bilo ni novo. Sada razmišljaju da li će moći dobiti obveznu vakcinu zbog Omikron varijante, ali predsjednik Austrije želi ipak obveznu vakcinaciju. I nema pojma kako ćemo dalje. Ja sam u tim momentima imala toliko različitih scenarija pred sobom. Prvi scenarij, gubim posao, nemam nikakvu financijsku pomoć jer ti se niko ništa, ti nisi vakcinisan, misliš da će tebi država pomoć malo sutra.
od tih nekih misli, ja moram napustiti državu, ja moram napustiti sve, ali kuda ću, niti imam negdje otići, niti imam negdje kuću, niti šta, ni kud, šta, gdje, kako zaraditi puno novca u kratkog vremena da bi mogao kupiti nešto u inostranstvu, da bi se mogao preseliti. I takvim nekim stvarima, i čak sam imala i misli da se vakcinišem. To je bilo skroz pred kraj, prije nego što smo dobili onda koronu, u januaru, krajem januaru, februara. Tad sam imala takve misli, mi se moramo vakcinisati, nema šta. Jer su uvele tolike nenormalne mjere da u toku tog perioda moraš da primiš vakcinu. I svako ko ne primi vakcinu imat će kazne, do nekoliko hiljada eura mora plaćati te kazne i ako to ne plati, ide u zatvor. Šta je to? Šta je to? To nije normalno. Apsolutno nije normalno. Mi smo na početku februara dobili koronu, a krajem februara su trebali da bude taj zakon validan. I mi smo bili toliko zahvalni jer nam je se produžio taj period od 6 mjeseci kada smo mogli normalno da živimo, jer smo dobili papir gdje piše da smo mi preboljeli koronu i da 6 mjeseci ne mogu nam ništa. Ne mogu nam apsolutno ništa. I toliko smo mi smo svi bili bolesni. Neki manje, neki više. Mene nije sad nešto bilo, ja sam svaki dan imala nešto drugo. Jedan dan sam bolila glava, drugi dan sam šmrcala, treći dan me vrat bolio, grlo bolilo. I onda je to prošlo, nakon 4-5 dana ja više nisam imala ništa. I ne znam, u tim momentima trebaš da budeš tužan što si bolestan, a mi smo bili srećni što smo bolesni. Mislim, zamislite to. Ja stvarno ne znam više. I ja se još sjećam da sam dobila u novembru ili decembru 2021. godine pismo od vlade da se trebam vakcinisati. I dobila sam poziv za vakcinaciju. Ja onako, sigurno ne sa mnom. Apsolutno ne sa mnom. No. Ne znam stvarno šta da vam kažem. I još do sredine 2022. smo bili slobodni, nisam više imala te neke glupe misli, nisam imala više taj strah je nestao. Ali sve što se približavao taj jul, ne znam, ili u august nam trebalo da ističe, tad je opet taj strah dolazio nazad, jer smo onda mislili, ili ja mislila, opet će se vratiti sve nanovo, sve će se kružiti nanovo. Ali hvala Bogu, onda su poništili taj zakon, ljudi su se protivili, išli masovno svaki dan na ulice i rekli ne sa nama, ne sa našom djecom, ne sa našim starijim ljudima i sve to onda počelo da nestaje. I eto sad živimo kao da nikad ništa nije bilo. I ono što isto još želim da kažem, na poslu ja sam morala 2 puta sedmično da idem u apoteku, da se testiram onaj PCR test, ne obični nego PCR, da bi mogla da radim. Ja imam veliku mapu, pun tih papira sa tim testovima negativnim, koji sam morala da svake sedmice, 2 puta nedeljno, danem mom šefu na sto da kažem da ja nisam opasnost. Da ja mogu da radim. Kasnije onda još je došlo da samo možeš jednom sedmično da se testiraš, jer ako se testiraš više moraš da plaćaš. PCR test može da košta do 150 eura, ako ne i više, u zavisnosti u koju apoteku ideš i tako dalje. Sad na kraju moj je zaključak. Šta sam ja od svega toga naučila? Prvo sam naučila da čvrsto stojim iza svog mišljenja, iza svog stava. Da bilo šta da se desi, bilo šta s čime oni počinju da prijete, da uvijek trebaš ostati
iza svog stava. To mi onda isto nekako, kako da kažem, u tim momentima uvijek misliš sad je kraj svijeta. Sad će doći Hristos po drugi put. Ne stvarno, apsolutno. Moram da stojim iza toga, inače si gotov. Poješćete. I onako, Gospode, daj mi i tu snagu koju sam tad imala, da i imadnem ako bude došla ta situacija da ti prijete sa životom, ako se ne odrekneš Hrista. Da ja budem iza tog stava da se ja ne odreknem tebe, Gospode. To je mene naučilo. Stoj iza svog stava, iza svog mišljenja. Neće ti se ništa desiti. A drugo što me naučilo jeste, moja mama uvijek ponavljala iz psalma Davidova, ne znam sad koji, kao pašće tisuće i tisuće, ali nećete ništa doteći. I jeste, to je istina. Bilo što da ti se dešava, ako imaš vjeru u Boga, i to je najbitnije, imati vjeru u Boga u tim momentima, svu svoju nadu. I nema veze ako ti padneš u tu rupu i nemaš izlaza, jer je stvarno teško u takvim situacijama opstati psihički. Da ipak kažeš, skroz unutra u svom srcu, da ti vjeruješ u Boga, da ti vjeruješ da će sve biti dobro, da će to Gospod sve riješiti, da će to sve miojići tebe i tvoje bližnje. I to je ono što mene pod broj 2 naučilo. Pod broj 3, nikad vjerovati medijama direktno. Nikad. Pogotovo tim koji svaki dan vidiš na televiziji. Nipošto. Uvijek sam istražuj. Ako on kaže ti ljudi koji su nevakcinisani, sad idem opet na koronu, oni nisu dobri, ti onda googlaj. Istražuj. Otvori oficijalne stranice vlada cijelom svijeta. Otvori oficijalne stranice kompanija koje te vakcine proizvode. I vidi šta tu tačno piše, jer o tom ne govore oni. Jer tu tačno piše kakve sastojke ta vakcina ima i ti možeš onda sam googlati što je neke hemijske imena i ti sam ne bi nikad mogao da sad razumiješ šta je sad to. Nego googlaš svaki jedan taj sastojak i vidiš šta se unutra nalazi. I da li ti želiš da ti dobijaš takav otrov koji tebi uništava organizam. Jer sve što su ljudi koji su tad bili nevakcinisani govorili vezano za koronu vakcinu, je na kraju ispod istina. Istina da pogotovo muškarci dobijaju više srčanih udesa. Istina da se dolazi još češće do tromboze. Istina je da djevojke i dječaci gube plodnost. Istina da i tako dalje i tako dalje. A da ne govorim i šta su te mjere koje su oni uveli, uradili toj zajednici. Koliko su djece otišli u psihijatriju jer su mislili da će ubiti svoju babu i dida ako ih posjete. Koliko su djece otišli na stranu čineći loše djela. Koliko ljudi su tad vršili samoubistvo. O tome se ne govori. Ali to su neke stvari koje uvijek trebaš da imaš na umu, da uvijek istražuješ pro i kontra. To sam ja radila. I onda dođeš do znanja, pa ovo je čista manipulacija što se dešava oko mene. To je onaj broj 3. Nikad vjerovati tačno medijama, nego uvijek istražuj sam za sebe. Ja mislim da je to šta sam izvadila iz tog svega što se izdešavalo. Možda bi sigurno još nešto mogla reći na tu temu, ali ja mislim da je i taj video već sad previše dugačak. Ovo je sad samo kako je to bilo kod mene. Svako je to na svoj način doživio. Naravno, ako želite, možete vaše osjećanje što ste vi doživjeli i kakav zaključak vi nosite iz sve te priče napisati dolje u komentarima. I eto, ovo je bio sad neki malo drugačiji video, možda i veoma neočekivano, ali smatram da je sad pravilno vrijeme pričati o tome i da. Vidimo se u sljedećem videu. S Bogom. Amin.